Radiotelevizija Tuzlanskog kantona uspostavila je saradnju sa norveškom humanitarnom organizacijom Nova nada, u kojoj je aktivan veliki broj Bosanaca i Hercegovaca koji žive u Norveškoj. Oni već godinama pomažu stanovnicima u Bosni i Hercegovini. U nadi da ćemo kroz tu saradnju pomoći nekim od ugroženih porodica u Tuzlanskom kantonu, donosimo i narednu priču. U naselju Dragunja na razmeđu Tuzle i Srebrenika živi porodica Ružić. Otac Niko teški je bolesnik. O njemu brine supruga Francika. U trošnoj kućici, koja ima samo jednu prostoriju, žive od Nikine minimalne penzije. Sve njihove želje stale su u samo jednu poruku gospođe Francike. Najprednije kuća, nam je kuća, da imam gdje živiti. Ovo sam već stara kuća popucala. Dvojica sinova, mlađi Benko i stariji Franjo, koji je ratni invalid, na očevom imanju grade novu kuću, no nemaju novca da je završe. Fali je sve, Tugorić. Treba je svjetla, treba struja, treba ašvat, šta nam svetija na neku, onaj balan da radi, ali nije, nema ni okretena, ništa. Ima posle Tuzle, sjamet. Centar za socijalni rad iz Tuzle prati ovu porodicu, ali da im pomogne završiti kuću, treba pomoć dobrih ljudi. Franjo je inače lice pod starateljstvom, oduzeta mu je poslovna sposobnost, isto tako je ratni vojni invalid 60% i preko Ministarstva za socijalni rad je ostvario pravo na invalidnost. Porodica Ružić, to je četvoročlana porodica, otac Niko je teško narušenog zdravstvenog stanja, ustanovljeno mu je karcinom jednjaka, skoro izašao sa klinike. Majka je isto tako stara, bolesna. Zajedno s njima, još ima mlađi brat Benko, koji je naravno radno sposoban, ali ne ostvario nikakva primanja, nalazi se na evidenciji biroa za zapošljavanja. Tako da se oni izdržavaju od tih primanja koje ostvaruje Franjo i od minimalne penzije koje ostvaruje otac Niko. Kuća je stara, trošna, kao što vidite, uslovi su jako loši, vanjski je WC, struju imaju, monofazna je struja, 2012. godine uz pomoć mnogih dobrih ljudi, Ministarstva za rad i socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona, Centra za socijalni rad, interorganizacije, mjesne zajednice Dragunje, svi zajedno u suradnji su se potrudili da naprave kuću koja je ovdje u blizini. Kuća je napravljena naravno, ali još uvijek nije sprovedena voda, nije sprovedena struja. Što se tiče namještaja, ništa nije namješteno, samo je urađeno kupatilo, a malte ne, možemo reći da su zidovi i podovi goli. Ružićima je najpotrebniji građevinski materijal da završe prizemlje nove kuće i da stare i bolesne roditelje isele iz šuplje kućice od blata i pruća. Njihova kuća ima i potkrovlje, ali nema stepenice kojim bi se popeli do njega. Ukoliko želite pomoći ovoj porodici, to možete učiniti kontaktirajući Tuzlanski centar za socijalni rad, televiziju Tuzlanskog kantona ili doći direktno u naselje Dragunja gdje Ružići žive.